Horgošu je završena druga deonica biciklističke staze od centra do kraja Horgoša prema Kanjiži ukupne dužine 1800 metara. Ovaj projekat je prema rečima predsjednika opštine Kanjiža Roberta Fejstamera započet još prošle godine u okviru IPA projekta preko granične saradnje Srbije i Mađarske, gde pored lokalne samouprave Kanjiža učestvuje grad Segedin i mesto Reske. Projekat se bavi sa izgradnjom biciklističke staze, međutim, pošto smo mi samo dokumentaciju, projektnu dokumentaciju imali za završetak Horgoške biciklističke staze, zato smo mogli to da odradimo u metraži od prilike više od 1800 metara i sad imamo od ovog kružnog toka sve do kraja naselja Horgoša jednu kompletnu biciklističku stazu. A ovom prilikom deca iz Horgoša su pokazala svoje biciklističke veštine i isprobala na svojim biciklovima novu stazu. Nadam se da sljedeće godine će završiti sekretarijat za ekonomiju i turizam njihov IPA Interreg susjedski program, gde će oni obezbediti projektnu dokumentaciju za preostali deo biciklističke staze Eurovelo 11, a to znači da ćemo imati kompletnu projektnu dokumentaciju od granice, znači od mađarske-srpske granice, do okružnog toka ovde u Horgošu, pa onda od kraja Horgoša sve do mosta kod Novog Kneževca. Znači imat ćemo kompletnu biciklističku stazu, barem u projektnoj dokumentaciji, i nadam se da od 2023. godine moći ćemo i da konkurišemo na izvođenje istih. Čitav projekat izgradnje biciklističke staze vredan je 400.000 evra. Deo sredstava koje je trebalo da obezbedi opština Kanjiža iznosi oko 200.000 evra, s tim da je lokalna samouprava obezbedila 15% sredstava, što iznosi 30.000 evra, dok je ostatak donirala Evropska unija, istakao je predsjednik opštine Kanjiža Robert Fejstamer. Vodosti Tisi u manjem porastu sa tendencijom manjeg porasta i stagnacije naredna 4 dana. Vodosti reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 239 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 5 stepeni Celzijusa. Meteorolozi za sutra tokom čitavog dana najavljuju uglavnom oblačno vreme. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 0 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 3 stepena. Duvaće vetar jačine do 7 km na čas, dok će pritisak biti ispod normale. Vlažnost vazduha iznosit će 90%. Očekivana biometeorološka situacija nepovoljno će uticati na astmatičare i osobe sa povišenim krvnim pritiskom, a kod ostalih hronično obolelih izazvaće uobičajene tegobe. Moguće su meteoropatske reakcije u vidu reumatskih bolova i neraspoloženja.